One su se prevashodno... Pristalice Demokratskog fronta ispred Skupštine okupile su se oko 11 sati kada je i blokiran saobraćaj na bulevaru Svetog Petra Cetinskog. Zvižducima su dočekali sve poslanike Demokratske partije socijalista, a uvredama su pozdravili i većinu ministara koji su ušli na glavni ulaz Skupštine. Isto je sačekalo poslanike pozitivne Crne Gore, na šta im je lider te stranke Darko Pajović mahnuo. S druge strane, čelnik SNP-a Srđan Milić pozdravio se s okupljenim građanima, ali i liderima fronta. Budite zajedno zbog nas i zbog vas. Demonstrantima se obratio Milan Knežević, koji je imao poruku za Pajovića. Očekujemo da nam Darko Pajović u toku današnjeg dana pojasni šta znači njegova platforma. Da li to znači da će danas ili sutra glasati protiv povjerenja vlade Mila Đukanovića i za njen pad? Ukoliko to znači, imaće sagovornike i podršku Demokratskog fronta za takvu odluku. Ako pozitivna podrži vladu, na čelu sa Milom Đukanovićem iz fronta poručuju da sa Pajovićem nemaju o čemu da razgovaraju. Ukoliko njegova platforma znači rekonstrukciju vlade, u kojoj će Milo Đukanović i dalje ostati premijer, a opozicija dobiti 2 ili 3 marginalna ministarska mjesta i pozicije, poručujemo mu da nema podršku građana niti Demokratskog fronta, jer je to isto nudio Duško Marković Demokratskom frontu. Građani kažu da su se okupili da isprate sjednicu, te da će ispred parlamenta biti sve dok ne čuju ishod glasanja o povjerenju vladi. Ja sam ovdje radi prava glasa, da daju ovom narodu pravo glasa ovim skupštinu i ništa drugo ne sam. Želim da pane ova vlada što je se uništila narod i osiromašila. Iz ovoga se mora izroditi pad vlade i tehnička vlada. Ako ima išta ljudski, išta normalno u ovoj državi, to je taj zahtjev opozicije Demokratskog fronta i slobodno mislećeg naroda da se napravi jedna tehnička vlada koja će obezbijediti slobodne, fair i korektne izbore. Parlament obezbjeđuje nekoliko desetina uniformisanih policajaca, a prisutni su i službenici vatrogasne jedinice. Između zgrade vlade i skupštine nalaze se i pripadnici specijalne jedinice policije.